Od 1. septembra sa radom će krenuti Mješovita srednja savremena umjetnička škola Tuzla. U đačke klupe sjeće 20 učenika, a obrazovat će se u dva smjera i to izvedbeni animator dramske umjetnosti i edukacije i omladinski lider. Učenici će u oba smjera nastavu pohađati paralelno i redovno. Redovno pohađaju oni učenici koji kod nas dolaze i na grupu opće obrazovnih predmeta i stručno-umjetničkih predmeta, dok paralelni učenici u nekoj drugoj školi u Tuzlanskom kantonu pohađaju grupu opće obrazovnih predmeta, a kod nas dolaze na predmete na nastavu i stručno-umjetničkih predmeta. Kako se radi o privatnoj školi koju u ovom trenutku niko potpuno ne finansira, morali su se naći načini za finansiranje. Pa je tako odlučeno da budući učenici plaćaju školarinu na godišnjem nivou, a učenicima su obezbijeđene i stipendije. U predroku obezbijedili 20, 30, 40 i 50% popusta za sve njih koji se prijavili. U drugom roku, odnosno u junskom roku, obezbijedili smo stipendije za one koji su lošijeg socijalnog stanja, dakle to je potpuno, odnosno 100% stipendija, a za one koji su učenici generacije, dakle to je opet u određenom popustu. Međutim, osnovati školu i to školu ovakvog tipa nije bilo lagano, a to svjedoči i profesorica Mirzeta Hadžić-Suljkić, koja je bila mentor u izradi elaborata i nastavnog plana i programa škole. Kad je pravljen nastavni plan i program, vodila se računa o korelaciji nastavnih predmeta, da ne bude poklapanja. Tražili smo da sve ono što djeca stiču ili pročitaju ili saznaju u okviru teorijske nastave se to provjeri u praksi, da učenici vide da to što su učili zaista nešto vrijedi. Prostorije savremene umjetničke škole Tuzla nalaze se u gimnaziji Ismet Mujezinović, koja je u ovom trenutku jedina prepoznala inovaciju u obrazovanju i uvođenju dramske pedagogije u svijet obrazovanja i odgoja. Pa gimnazija Ismet Mujezinović je već u ranom periodu razvoja ideje o formiranju privatne ustanove savremena umjetnička škola prepoznala značaj te ideje i stavila se na raspolaganje u kontekstu da ih podrži, da im ponudi određeni prostor i potpisan je ugovor između ove dvije ustanove za korištenje dvije učionice i dodatnih pratećih prostorija za realizaciju nastavnog procesa i organizaciju cjelokupnog odgojno-obrazovnog procesa. Dani otvorenih vrata Srednje savremene umjetničke škole Tuzla počeli su danas i traju do ponedjeljka 30. avgusta, a u okviru njih svi zainteresovani mogu posjetiti prostorije škole. Svečano otvaranje prve škole ovakvog tipa bit će ozvaničeno koncertom solo pjevanja u petak 27. avgusta sa početkom u 20 sati.